إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, slavljenom i uzvišenom, njemu se zahvaljujemo, od njega pomoći, oprosta, uputu i utočište tražimo, njemu se utječemo od zla naših duša i od zla naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema mu upućivača. Svjedočim da nema drugog božanstva, vrijednog obožavanja, vrijednog ibadeta, mimo Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, na njegovu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ih slijede u dobru sve do sudnjega dana salavat i selam, blagoslov i spas. Rekao je naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi Kur'anu: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. I rekao je: o ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci i žene razasuo, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. I rekao: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinit govor, pa će on vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da svakog muslimana spasi, sačuva, udalji od vatre, od svega što njoj vodi, od ubjeđenja, od riječi, od dijela. Amin. Na prethodnim hutbama smo govorili i na ovoj hutbi nastavljamo govor o pravom značenju islama. Kažem pravom značenju islama zato što je šejtan ljude obmanuo, pa se pridržavaju imena, a zaboravljaju na značenja za koje se vežu propisi. U stvari, ne samo da se često drže sušto i pusto samo imena, već su često i imena stvarima promijenili. Pa za pivo, za ogavni napitak koji Allah subhanahu wa ta'ala zabranio zbog procenta alkohola u njemu, naravno, naš narod, kažem naš narod jer pripadamo njemu, iako je narod nevjernički uglavnom, kažu soko dječma. Pa za zabranjeno druženje i za uživanje u muzici kažu zabava, zabavljanje. Pa za kamatu kažu često profit. Pa za tehakum, odnosno parničenje pred tagutom, pred šejtanskim sudom, kažu traženje svoga prava. Pa za glasanje i odabir taguta i postavljanje nevjernika na vlast, to zovu brigom za budućnost i uzimanje budućnosti u svoje ruke. Ibadet mrtvima, ibadet grobovima, nazivaju poštovanjem dobrih ljudi. Svoje čestitanje nevjerničkih praznika i učestvovanje u međureligijskim vijećima i svoje priznavanje vjere mimo vjere islama zovu vjerskim suživotom ili saradnjom i sl. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je za određena imena i značenja i opise toga vezao propise.
Ali kažem, ovakav je slučaj kad su u pitanju mnoge stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, a kod nekih stvari narod je zadržao pravo ime, ali ne poznaje značenje. I onda za islam, i dalje kažu islam, ali ga ne razumiju, niti ga ostvaruju. Za šehadet, kažu šehadet, i uglavnom ga znaju izgovoriti, kažu ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden rasulullah ili abduhu wa rasuluh, ali uglavnom ne znaju pravo značenje tih riječi, a kamoli da ostvare ono na što one upućuju da bi postali muslimani. Jer se zaista izgovaranjem ovih riječi postaje musliman. Ali da čovjek zna što one znače, da ostvari ono na što one upućuju i da nikako ne čini ono što one krše, što se suprotstavlja tom šehadetu. Pa smo na prošloj hutbi spomenuli da je šehhul islam Muhammed bin Abdul Wahhab rahmetullahi alaihi rekao, opisujući islam, rekao: huvel isti islamu lehu bit tevhid, wal inqiyadu lehu bit ta'a, wal bera'etu mine širki wa ehli. Dakle, rekao je za islam, on je, islam je predanost Allahu sa tevhidom, sa monoteizmom, potčinjenost njemu sa pokornošću i odricanje od širka i njegovih počinilaca. Tako da, dakle, islam nije samo izgovoriti šehadet, vjerovati u Allaha i ostati na tome. Pitao sam nekolicinu poznanika juče da li znaju značenje islama i šta je to islam. Neki od njih ovih dana poste, jedan od njih klanja 5 vaktova namaza i sve se završilo na tome da kažu vjerovanje u Allaha, da je islam jednako vjerovanje u Allaha. Ja im kažem, ajde zamislimo da neko od vas traži da opišete lava. Zar je dovoljno da kažeš to je životinja? Vidiš, životinja, nije biljka. Znači, nije dovoljno, životinja je i puž, životinja je i vo. A ti trebaš opisati lava, moraš reći da je to divlja životinja, krvoločna životinja. Pa kad kažeš krvoločna životinja, neko pomisli na ajkulu ili na krokodila. Moraš reći da je to krvoločna životinja, na 4 noge, krupna, recimo iz porodice mačaka ili nešto slično. Pa i kad kažeš da iz porodice mačaka, ljudi misle na risa, geparda, leoparda, pantera i tako dalje. Već mora da si precizan i da objasniš kako izglede, da bi time isključio sve ostalo. Sve ostale životinje objasnio na koju to životinju pod tim imenom ciljaš. Jer možda neko ne zna u našem jeziku ili određenom jeziku šta znači riječ lav. Tako i sa pojmom islam, koji je mnogo preči da ga znamo nego da opišemo lava. Jer zbog islama, njegovog značenja smo stvoreni. Ne da ga samo znamo, već da ga spoznamo i da ga sprovedemo, da ga ostvarimo, da budemo muslimani, da mu pripadamo. A kako ćemo nečemu pripadati i kako ćemo nešto ostvariti ako ne znamo što to znači? Pa kažem, ako samo kažeš vjerovanje u Allaha, nije dovoljno. Jer može neko da vjeruje, šeitan vjeruje u Allaha. Šeitan vjeruje u Allaha, razgovarao s njim, Kur'an spominje. Ali nije. To što vjeruje u njegovo postojanje, ne znači da je njemu pokoran. Znači, nije dovoljno vjerovati u Allaha. Voljeti Allaha. Ako dodamo, to je još bliže, aha, ne samo da vjeruje, nego još ga i voli. Ali nije ni dovoljno da vjeruješ u njega i da ga voliš. Jer ako samo ga voliš i ništa od dijela ne radiš, koje moraš raditi, a možda radiš mnogo toga od onoga što ne smiješ raditi, što krši tvoje vjerovanje, a i dalje govoriš da Allaha voliš, i možda ga srcem zaista i voliš, ali međutim, poštuješ svoje roditelje, poštuješ roditelje i voliš ih, ali radiš mnogo toga što oni ne vole da radiš. Tako i to, voliš Allaha, poštuješ ga i vjeruješ da on postoji, ali radiš sve što on zabranio. Nakon toga možeš vjerovati da on postoji i voljeti ga, ali ne vjerovati u Kur'an, u ono što on objavio. Pa nisi musliman, moraš vjerovati u to. Pa nakon što voliš Allaha i vjeruješ da on postoji i vjeruješ u sve što on objavio, nakon toga se moraš toga pridržavati. Jer džaba vjera u sve to ako svjesno to kršiš. I nakon toga možeš činiti sve što on naredio, dok god činiš najopasniju stvar koju on zabranio, a to je širk, pokvario si svoje vjerovanje i nisi musliman. Pa ponavljam, dakle, rekao je šejhul islam Muhammed bin Abdul Wahhab rahimahullah, u prevodu islam je predanost Allahu sa tevhidom, potčinjenost njemu sa pokornošću, znači ne samo da vjeruješ, nego da slijediš, da se pokoriš, da si predan, da si potčinjen, da radiš sve što on traži, ali ne završava se na tom, već kaže wal bera'atu mine širki wa ehli, i odricanje od širka, od mnogoboštva, od čafirluka i od onoga koga čini, od njegovog počinioca, svih onih koji to rade, to što Allah zabranio, taj širk. Također na drugom mjestu, kada je šejh Muhammed bin Abdul Wahhab rahimahullah opisivao islam, kaže da je islam da u sebi zadrži pojam el istislam, el inqiyad i el ihlas. Odnosno, da islam nije tek tako, hajde, eto, Allah postoji, mi smo muslimani, već da sadrži u sebi istislam, predanost Allahu, inkijad, potčinjenost Allahu i ihlas, iskrenost u tome.
iskrenost u ibadetu Allahu. Pa kaže, فَمَنِ اسْتَسْلَمَ لَهُ وَلِغَيْرِهِ فَهُوَ مُشْرِكٌ. Pa onaj ko se preda njemu, Allahu, i još nekomu za Allaha, on je mušrik, nije musliman. وَمَنْ لَمْ يَسْتَسْلِمْ لَهُ فَهُوَ مُسْتَكْبِرٌ. A onaj ko se njemu uopšte ne pokori, Allahu, on je oholnik, on je silnik, uobraženi, on je, znači onaj koji odbija da se pokori Allahu. A rekao sam da Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ghafir rekao, وَقَالَ رَبُّكُمُ دَعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Rekao je vaš gospodar, dovite mi, molite me, أَسْتَجِبْ لَكُمْ, odazvaću vam se. إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Oni koji odbijaju iz oholosti, oni koji iz oholosti neće da mi čine ibadet, سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ, ući će sigurno u جَهَنَّم poniženi. Dakle, propast je obožavati Allaha i još nekoga, jer je to širk, mnogobožstvo. A propast je također uopšte ne obožavati Allaha. Obožavao drugoga ili ne, ako Allahu ne činiš ibadet, nisi musliman. Dakle, moraš činiti Allahu ibadet i nikako ne činiti Allahu nikoga ravnim, međutim, još se i odreći od onih koji taj ibadet čine nekom drugom mimo Allaha, jer nisu tvoje vjere. Onaj ko obožava Allaha, samo Allaha i nikoga uz njega, ne čini mu nikoga ravnim, on je musliman. On je mu'min, vjernik, on je muvehid, jednobožac, monoteist. I on zna da ako bi on sam obožavao nekog drugog mimo Allaha, ako bi učinio neko djelo ibadeta nekom drugom, da bi postao mušrik, da bi postao kafir. I takav, kad vidi nekoga da čini ibadet drvetu, kamenu, čovjeku, on zna da taj nije njegove vjere. Na čemu je, ne znam, moje vjere nije. Nije moj brat u vjeri taj. Jer on obožava nekoga pored Allaha. Pa rekao šejh Abdurrahman bin Hasan, unuk Muhameda bin Abdul Wahaba, rahimahumallah, rekao je, ne prihvata se islam ni od koga, odnosno, nije ispravan ničiji islam, nijednom čovjeku nije ispravan islam, illa bi ma'rifati ma dellet alejhi hadhihi al-kelime, odnosno, kelimetu tauhid. Nije ispravan ničiji islam, osim sa spoznajom onoga na što upućuje ova riječ, to jest riječi la ilaha illallah. Znači, džaba izgovaraš riječi, nije ti ispravan islam, nije ti ispravan šehadet, nisi musliman, osim sa spoznajom, sa znanjem onoga na što upućuju te riječi. A na što upućuju riječi la ilaha illallah? Allah postoji? Ne. La ilaha illallah upućuje da niko nema pravo da bude obožavan, da niko nema pravo da mu se čini ibadet osim Allaha. Da samo Allahu pripada naš ibadet. I da onaj ko čini ibadet Allahu je musliman, a da onaj ko čini ibadet nekom drugom je mušrik. Pa ponovit ću, dakle, nije ispravan islam nikome osim sa spoznajom onoga na što upućuju riječi šehadeta, mi nefije širki fil ibade, od onoga što upućuju, na što upućuju, od negacije širka u ibadetu. Negacija širka u ibadetu. Dakle, čovjek mora da čini Allahu ibadet i da negira širk u ibadetu Allahu. Da bude čist potpuno od širka. El hulusu mine širk. Čistoća od širka koja zahtjeva da ti ne činiš širk, nikoga Allahu ravnim, da ne činiš ibadet nekom drugom i da negiraš islam svima koji ga čine. Šta znači negirati islam? Negiram vam islam. Kad nekome negiraš pamet, šta to znači? Da on pameti nema, da je lud. Kad nekome negiraš punoljetstvo, znači da mu kažeš da je klinac, da nije odrastao. Negirati islam onome ko čini širk. Znati da on, ne moraš mu reći nekada. Da mu ne moraš, ne možeš ili ne smiješ čak reći to. Ali da znaš da onaj ko obožava nekog drugom ima Allaha, ko čini ibadet nekom drugom ima Allaha, nije muvehid, nije jednobožac, nije monoteist, nije musliman kao što si ti. Jer ti obožavaš samo Allaha, samo Allahu činiš ibadet. Pa ću ponoviti, nije ispravan niči islam osim sa. Znači islam ne može bez, kaže, bez poznavanja značenja la ilaha illallah od negacije širka u ibadetu. Dalje, wal bara'ati minhu wa man fa'alahu wa mu'adati. Ne možeš, dakle, islam bez poznavanja šehadeta i bez odricanja od širka i od onoga koga počini i bez neprijateljstva prema njemu. Islam ne može bez poznavanja šehadeta, islam ne može, kaže, bez odricanja od širka i od onoga koga čini i bez mržnje prema njemu. Ne možeš biti musliman ako ne znaš značenje šehadeta, šta je to? La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Savijaš se nešto, ne, voliš Allaha, ali voliš i onoga ko ne voli Allaha. Činiš ibadet Allahu, ali ti je brat u vjeri musliman, isto i onaj što obožavaju Allaha i grobi, turbe i hukće, puće, bodese i tako dalje. Ne. Znači, nema islama bez spoznaje šehadeta, bez spoznaje značenja šehadeta, nema islama bez odricanja širka i onoga koga čini i neprijateljstva prema njemu. Moraš biti neprijatelj onome ko čini širk, jer nije musliman. Moraš biti neprijatelj, makar u srcu. Neprijatelj ne znači puška.
Znači da mu nisi prijatelj, da mu nisi bliski prijatelj, da ne voliš ono na čemu je, da znaš ko je i šta je i da si spreman da mu se suprotstaviš ako zatreba. Dakle, nema islama osim sa spoznajom značenja šehadeta, nema islama bez odricanja od širka, onoga koga čini, i bez neprijateljstva njemu. I šta još? I također kaže: "Wa ikhlasil ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu wal muwalatu fi zalik." I bez, nema islama također bez iskrenosti u ibadetu Allahu jednome koji nema druga i bez prijateljstva u to ime. Dakle, čovjek jednostavno mora imati potvrdu i negaciju. Potvrdu i negaciju. Potvrdu, ljubav prema Allahu, a negaciju, mržnja prema širku. Potvrda, davanje imena islama ljudima koji čine ibadet Allahu, dakle poznavanje njihovog stanja i znanja da su oni muslimani. Čim čine ibadet sam Allahu, to su moja braća muslimani. A šta je negacija? Negiranje islama onima koji čine ibadet Allahu, ali još nekome. Ili ga ne čine nikako Allahu. Oni koji ne obožavaju Allaha pa su mustekbiri, ili oni koji čine ibadet Allahu i još nekome pa su mušrici. Na takvim je negacija, odnosno negiramo im islam. Nećemo reći za njih da su muslimani. Potvrda, ljubav prema vjernicima, jer čine ibadet samo Allahu pa su naša braća. Negacija, mržnja prema onima koji su na drugoj strani, onima koji čine ibadet nekome drugom mimo Allaha i tako dalje. Pa ću ponoviti, samo u prevodu, dakle, kaže: nikome nije ispravan islam, a vi zamislite pojedinca, svog roditelja, svoga brata, svoga komšiju, svoga učitelja, svoga rođaka, svoga hođu, nije ispravan islam nikome, osim sa poznavanjem onoga na što upućuju riječi šehadeta, šta je šehadet, šta se njime misli, spozna onoga na što upućuju od negacije širka u ibadetu. Dakle, da li je čovjek spoznao šta šehadet znači, da li je negirao širk? Nakon toga, nema islama bez odricanja od širka i onoga koga počini i od mržnje prema njemu. Da li određeni čovjek se odriče od širka, da li se odriče od mušrika i da li mrzi takve? Naravno, za odricanje koje je u srcu, mi ne znamo da li se neko odrekao, da li neko mrzi. Ne znamo šta je u srcu ljudi. Ne možemo da čačkamo po prsima da li mrziš mušrike ili ne. Ali Boga mi, ako ispoljiš da ih voliš sam, a niko te na to nije natjerao. Ako veličaš nevjerničku zastavu, demokratsku zastavu nekog naroda, ako glasaš, ako veličaš historiju nekog naroda, mušričkog, nevjerničkog i slično, time dokazuješ da ti ne mrziš njih. Razumijete? Dok čovjek čuti, ispoljava ibadet Allahu, ne čini širka ni u čemu i ne znamo od njega ništa suprotno, mi ga smatramo muslimanom. Ali kad čovjek izjavi, ispolji, progovori, pokaže djelima ili riječima ljubav prema mušricima, onda znamo da u njegovom srcu nema osnovnog odricanja ni osnove mržnje. I na kraju, naravno, da ne bude samo minus minus, odnosno da ne bude samo negacija, mržnja, širka, odricanje i tako dalje. Ne, mora da bude naravno i iskrenost u ibadetu Allahu jedinome koji nema druga i prijateljevanje na toj osnovi. Dakle, kao što mrziš nevjernike, tako voliš vjernike, kao što mrziš taguta i mušrike, tako voliš Allaha i muslimane, svoju braću i tako dalje. To je islam. Kaže šejh Muhammed bin Abdul Wahhab rahimehullahu ta'ala, također opisujući islam, kaže da se on ne ostvaruje, odnosno da din islama nije ispravan osim sa čim? Illa bil bara'ati min ha'ula'i ay at-tawagitil ma'budati min dunillah. Osim sa odricanjem od ovih, a cilja na tagute koji se obožavaju mimo Allaha, wa takfirihim, i bez takfira njih. Kama qala ta'ala, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Kao što rekao Allah, kaže šejh, dakle, kao što Allah rekao, ko zaniječe taguta, ko ne vjeruje u taguta, a vjeruje Allaha, taj se uhvatio za najčvršću vezu. Dakle, što je rekao šejh Muhammed bin Abdul Wahhab u ovom citatu? Kaže, nije ispravan din islama, vjera islam nije ispravna, osim sa odricanjem od ovih koje ljudi obožavaju mimo Allaha, od odricanja od njih, i osim sa tekfirom njih. Šta je tekfir njih? Vjerovanje da oni nisu muslimani. Vjerovanje u njihovo nevjerstvo ili proglašavanje njih nevjernicima. Pa čovjekov islam nije ispravan ako se ne odriče od onoga što se obožava mimo Allaha, onoga čemu se upućuje ibadet mimo Allaha, i ako njih ne tekfiri. A kako znamo da li neko nekoga tekfiri, da li ga smatra nevjernikom? Dok čuti, sve u redu, ali kad progovori da su to njegova braća muslimani, a oni čine širk, on pokazuje da nema tekfir mušrika, da nema tekfir počinilaca širka. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam pomogne, da nam oprosti, da nas samo kao muslimane poživi u smrti i proživi. Amin. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
U ime Allaha neka hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na Muhammeda i na njegove ashabe. Da li je ovo ulema Islama, selefa i halefa, prijašnjih i potonjih, da li je ovo ulema Islama govorila tek tako? Da li su ovo neki usamljene fetve, neki usamljeni govori učenjaka koji su možda malo i pretjerivali, pa malo možda, jeli, bili žestoki po nekim pitanjima i možda njihove riječi treba sa oprezom uzeti, da, svačije riječi treba uzeti sa oprezom. Rekao taj i taj učenjak, rekao taj i taj svršenik islamskog fakulteta, rekao taj i taj daija, pozivač, treba uzeti sa oprezom u smislu da li se to što on kaže podudara, poklapa sa onim što je rekao Allah i onim što je rekao Allahov poslanik. Jer od svačijih riječi se uzima i odbija, osim iz riječi Allaha i riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Riječi Allahove su sušta istina i riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem su goli hak. Znači, istina u kojoj nema trunke sumnje. Međutim, kada neko od učenjaka kaže nešto, traži se od njega dokaz. Pa su ovi učenjaci, kažem, pozvali se na ajete o odricanju, pozvali se na ajete o tekfiru, pozvali se na ajete o mržnji prema nevjernicima. Od tih ajeta su sljedeći ajeti. Allah subhanahu wa ta'ala rekao u suri Zuhruf 26. ajetu, opisujući Ibrahima a.s. A Ibrahim a.s. je najveći, najpoznatiji, najvrijedniji poslanik nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon našeg poslanika, posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najveći od svih poslanika i od svih vjerovjesnika je Ibrahim alejhi selam. Allah opisuje njegovo stanje i opisuje stanje u njegovom narodu kada je vidio svoga oca da kleše kipove, da pravi kipove, a njegov narod da se njima moli, da se njima klanja, da njima dovi, da od njih traži. I Allah opisuje kako je rekao Ibrahim. Šta je rekao? Da li je rekao, pa dobro, ovo možda nije baš ispravno, obožavanje ovog kamenja nije u redu, ali to je ipak moj otac, to je moj narod. Ne, već kaže da je rekao Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumih, i kada reče Ibrahim svome ocu i svome narodu, inneni bera'um mimma ta'budun, zaista se ja odričem onoga što vi obožavate, onoga čemu ibadet činite. Ja sam čist od toga, ja sam od toga nevin, ja s tim nemam ništa. Ja se odričem toga što vi obožavate, čemu ibadet činite. Šta vidim u ovome? Vidim u ovome dokaz za odricanje od ibadeta tagutu. Ti kipovi su taguti, ono što se obožava mimo Allaha. Samo se Allah može obožavati, samo se Allahu treba sećda činiti, samo se od Allaha treba doviti, moliti, tražiti, ono što nije niko u stanju osim Allaha, a oni obožavaju kamen, pa je kamen tada tagut, lažno božanstvo. Dakle, ovdje vidimo da se Ibrahim odrekao ibadeta tagutu. Rekao, ja se odričem onoga čemu vi ibadet činite. Odričem se onoga što vi obožavate. To je njegovo odricanje od širka. Ali, kao što sam rekao, u definiciji Islama je također da Islama nema bez odricanja od širka i odricanja od mušrika. Od mušrika također. Znači, nije dovoljno. Nije dovoljno da čovjek kaže, kao što danas možda čujemo po nekoga koji ide u džamiju, da nije član stranke i da ne glasa. Mada je stanje danas po džamijama takvo da ćeš rijetko naći čovjeka koji ne glasa i koji nije aktivan i agilan član neke partije. Rijetko. A predsjednik takozvane islamske zajednice Plava, odbora lokalnog ovdje, kuća mu je čitava oblijepljena bila pre neki dan, možda je danas i dalje možda. Čitava kuća mu je oblijepljena u plakate socijaldemokratske partije. Predsjednik islamske zajednice našega gradića. Znači, kud dalje? Ali kažem, ako i nađemo čovjeka koji kaže, shvatam, ima ljudi s kojima pričaš i kažu ti, jeste, stvarno si u pravu, samo je Allah zakonodavac. Samo nas je Allah stvorio. Samo on ima pravo da nam naredi, da nam propiše, da nam zabrani. Sve je to istina. I stvarno, evo, ja ne glasam. I nisam član nijedne partije. Ne glasam. Kažeš, alhamdulillah, čovjek je, inšallah, da čini ibadet Allahu, klanja, posti i evo, ne čini Allahu širka. Ali, kaže, znam da je glasanje, prihvatam da je glasanje u stvari dovođenje taguta na vlast i da je to opunomoćivanje njih. Jer ti ga opunomoćiš, zaokružiš njegovo ime, ti mu daješ saglasnost da u ime tebe, da umjesto tebe, tebe tamo zastupa i čini djela koja čini. A ta djela su zakonodavstvo i širk. Sve to znam, ali kaže, neću, ne mogu da kažem ništa loše onima koji glasaju i onima za koje se glasa. Ne mogu da kažem ništa za ove što glasaju, su muslimani, nisu muslimani, nije moje da se petljam u to. Međutim, ako čovjek misli da time može biti musliman, postoje ajeti, ajeti, a na sljedećoj hutbi ćemo spomenuti citate uleme koje govore o tome da takav nije musliman. Da čovjek koji čini ibadet Allahu i čini ga samo Allahu i ne čini Allahu nikoga ravnim, ne čini širka, ali se ne odriče širka i mušrika, nije musliman. Pa makar se odrekao od širka
i rekao, shvatam da je skupština tagut i shvatam da su grobovi taguti i shvatam da su ljudi sihirbazi taguti i oni su svi kafiri i u parlamentu i oni koji predviđaju kad će se ko rodit, kad će ko umret, vračari, gatari, ali ne mogu ništa da kažem za ove koji idu kod njih, da se tamo pred njima parniče sude, da glasaju za njih ili da od njih saznaju šta će se desi, čovjek i dalje nije musliman. Zašto? Poslušajte šta se dešava, kako Allah subhanahu wa ta'ala opisuje Ibrahima alaihi salam. Ibrahima koji je malo prije u ovom ajetu koji spomenu smo rekao, ja se odričem onoga čemu ibadet činite. Tu se odrekao samo od kamenja, samo od taguta, od lažnih božanstava, nije napao svoj narod još. Ali Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Merjem, وَاَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَاَعْتَزِلُكُمْ Učinit ću i'tizal od vas, odvojit ću se od vas, napustit ću vas i one koje mimo Allaha obožavate, one kojima mimo Allaha činite ibadet. Znači, ne kaže samo ja ću da se sklonim od tih vaših kipova, mene ne zanima vaše glasanje, ja ću da se udaljim, ja sam čist, ja se odričem toga što radite, već u ovom ajetu je čak rekao, dodaje vas i onoga što radite. I ne samo da je spomenuo svoje odricanje od svog oca i svog naroda, već je prvo spomenuo odricanje od oca i naroda, a onda tek od onoga što oni rade. Jer zar ima smisla da se odrekne čovjek kamena i groba i drveta i sihirbaza vračara, a da bude super i dalje, da mu budu braća oni koji tamo idu i koji rade to odvratno djelo. Nema smisla, to nije odricanje od širka. Znači, mrzim širk, a mušrici koji čine širk su mi i dalje braća u islamu, u nekoj mojoj vjeri. Tamam posla. Već kaže, وَاَتَزِلُكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ Napustit ću vas, odričem se od vas i od onoga što obožavate mimo Allaha. Sura Merijam 48. ajet. A ajet nakon toga Allah opisuje kako je on to učinio. I kaže, فَلَمَّا اَتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَهَبَنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا A kad ih je napustio, kad ih se odrekao i napustio se, udalio se od njih i onog što su obožavali mimo Allaha, podari smo mu, Ibrahimu, dado smo mu Ishaka i Jakuba i sve učini smo poslanicima, vjerovjesnicima. Sina njegovog, unuka njegovog i potomstva njegovo. Dakle, kad se odrekao, odnosno udalio od njih, od svog naroda i od onoga što su obožavali, čemu su učinili ibadet mimo Allaha, dado smo mu potomstvo. Sura Merijem 49. Također, Allah subhanahu wa ta'ala ne spominje samo u kontekstu Ibrahimovom ovo, već i u kontekstu Ashabul Kehfa, odnosno naroda za koji se pretpostavlja da su živjeli negdje u vrijeme prije dolaska Isa alejselam. Znači, znatno kasnije od Ibrahima alejselam, bliže nama ovamo. Pa kaže, kad su vidjeli stanje svoga naroda, poželjeli su da se spase od svoga naroda koji je činio širk, pa ih neko posavjetuje, rekao im, وَإِذِ اَتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ Sura Kehf, sura 5:16 ajet. A kada se udaljite, kad se sklonite od njih, kad se odvojite od njih, i od onoga čemu oni čini ibadet mimo Allaha. Slonite se u pećinu. Dakle, bili su savjetovani da se odvoje od svoga naroda, ne samo od tog ibadeta, već da se odreknu, udalje i odvoje od svoga naroda i od onoga čemu je njihov narod činio ibadet. A opet, da ne bi neko rekao da je ovo možda samo bilo tada, da je to tako uradio Ibrahim, tako su posavjetovani da urade ovi ljudi koji su se sklonili u pećinu. Možda je to samo opis kako se to nekada desilo. Možda to danas ne važi za nas. Imamo ajet iz sure Mumtahane. Četvrti ajet, veoma poznat. Gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَ Vi imate divan primjer. Allah se obraća nama, ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji mi je objavio Kur'an. Nama, posljednjem ummetu do sudnjega dana. Kur'an koji će važiti sve do sudnjega dana, njegove pouke, njegovi propisi, njegove naredbe i zabrane. Kaže, vi imate divan primjer u Ibrahimu, odnosno, postupite kao što je uradio Ibrahim. Kad kanet lekum usvetun hasanetum fi Ibrahime voladine ma'a. Imate divan primjer u Ibrahimu, onima koji su bili sa njim, idh kalu li qaumihim, kad su rekli svome narodu, inna bura'a'u minkum, mi se odrećemo od vas. O ljudi, o muslimani, ovi koji kažete da vjerujete, imate divan primjer. Kad se kaže imaš divan primjer, to je li, to treba da ti bude primjer, uzmi to za uzora, ponašaj se tako. Imate divan primjer u Ibrahimu i onima koji su bili sa njim, idh qalu li qaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Kad su rekli svome narodu, mi se odričemo od vas i od onoga čemu ibadet činite mimo Allaha. Prvo vas, odričemo se od vas, jer ste takvi. Odričemo se vas i od onoga čemu činiti ibadet mimo Allaha, keferna bikum, kafiri smo u vas, ne vjerujemo u vas, negirali smo vas.
kafiri smo u vas. Kako to? Fino. Čovjek mora biti vjernik u Allaha, a kafir u kipove. Kafir, trebaš biti kafir u kipove, kafir u glasanje, kafir u vračare, kafir u sve što se obožava mimo Allaha, čemu se čini ibadet mimo Allaha. Kafir u horoskop. Da si vjernik u Allaha, a kafir u horoskop. I kafir u gledanje u pasulj. I da si kafir u vrađbine kakve se rade. Uglavnom, dakle, kaže, keferna bikum, kafiri smo u vas, vabeda bejnena vabejnekum ul adavetu vel bagda'u ebeden. I pojavilo se očigledno između vas i nas, el adavetu vel bagda'u, neprijateljstvo i mržnja zauvijek, hatta tu'minu bilahi vahde, sve dok ne budete vjerovali u Allaha jedinog. Pogledajte, pa jedan od učenjaka, da se ne zadržavamo sada, da citiramo tu fetvu, Hamed bin Atik Neđdi, od Da'ave Muhammeda bin Abu Wahaba, sa Arabskog poluotoka, rekao, Allah je ovdje, otprilike prepričavam njegove riječi, ukazuje na važnost odricanja od nevjernika prije odricanja od onoga što oni rade, dakle, važnost odricanja od širka prije nego odricanja od mušrika i važnost neprijateljstva prije mržnje. Pazite na ovo, jer Allah govori da su oni rekli, Ibrahim i njegov narod, da su rekli mi se odričemo od vas, o mušrici, odričemo se od vas i od onog što radite. Između nas i vas je neprijateljstvo i mržnja. A narod, moje su riječi, a narod bi želio da se odrekne od dijela, a da ostavi na miru počinioce. Znači, ne volimo da glasamo i ne volimo da se ide kod vračara i nije baš pametno da se ode na turbe, da se moli mrtvi, da se tamo nešto... Nije, ali opet oni koji odu, nekako malo je teže odreći se njih, zar ne? Allah, znači, opisuje kako su oni govorili, odričemo se od vas, prvo vas, nema širka bez vas, vi kad činite, vi ste mušrici, odričemo se od vas i tek onda onoga što činite, onoga čemu činite ibadet mimo Allahu. A onda kad dođe između nas i vas je postalo jasno šta, ne kaže samo mržnja, nego neprijateljstvo, i to prvo kaže neprijateljstvo i mržnja. Jer čovjek možda ima mržnju, ali da ne smije da ispostavlja, jel, mrzi nekoga, ali nema neprijateljstvo prema njemu. Mržnja je niže od toga, ali tako. Već Allah spominje su prvo rekli neprijateljstvo, nema, nego prvo neprijateljstvo koje je teže ostvariti i kod koga se mnogi kolebaju. Mrzim nekoga, ali ne smijem da, nije ni spreman da mu se suprotstavi, ne sprema se za tako nešto, nema neprijateljstva prema njemu, samo ga mrzi, onako kukavički. Već kaže, postaje jasno, očevidno, između nas i vas, al-adawatu wal-baghda, neprijateljstvo i mržnja. Dakle, prvo odricanje od nevjernika, mušrika, pa tek onda od onoga što oni rade, od širka, i ovdje, također u Allahovom govoru, prvo je spomenuto neprijateljstvo, a tek onda mržnja između nas i vas, ebeden, zauvijek između nas i vas je neprijateljstvo i mržnja, hatta tu'minu billahi wahde, sve dok ne budete vjerovali u Allaha jedinog. Dakle, oni koji obožavaju Allaha još nekog sa Allahom, oni koji čine širk, odnosno ibadet Allahu i još nekom mimo Allahu, oni su, kao što smo malo pre rekli, mušrikun, mušrici. Oni ne vjeruju Allaha jedino. Razumijete? Onaj koji obožava Allaha i još nekog, koji je mušrik, on ne vjeruje samo Allaha na taj način. Možda kaže, ja vjerujem samo Allaha, ali eto, molim ovoga ođe i ta... Ne, ne. Nego Allah kaže, između vas i nas će biti neprijateljstvo i mržnja, ebeden zauvijek, hatta tu'minu billahi wahde. Nije rekao sve dok ne učinite ibadet samo Allahu, već sve dok ne budete vjerovali u Allaha jedinom. To jest, vi ne vjerujete u Allaha samo. Vi ne vjerujete jedino u Allaha, vjerujete još nekoga. Makar govorili da vjerujete samo Allaha, vaša djela pokazuju da vjerujete u Allaha još nekog. Jer toga mrtvog ne bi molio da ne vjeruješ da on nešto može da uradi, što može samo Allah. Tom čafiru, vračaru, gataru, ko piše horoskope i koji obrće šolje, ne bi išao da čuješ šta on priča, da ne vjeruješ da će on pogoditi. Ti ne bi slušao što on govori, da ne vjeruješ da on zna nešto od budućnosti. Ti ne bi glasao, ti ne bi svoj glas davao za nekoga da dođe u parlament i da donosi zakone, da ti uistinu vjeruješ da Allah je jedini zakonodavac. Ne, ti vjeruješ u Allaha i još nekoga. Još nekoga mimo njega. Vjeruješ u Allaha i još nekoga ko može da se dovi odazove, jako je mrtav, ne do Allaha. Ti vjeruješ Allaha i još nekoga ko ima pravo da mu se učini seđda, čim si njemu pao na seđdu. Ti vjeruješ u Allaha i vjeruješ da Allah zna gajb, nepoznato i sudbinu, ali da sudbinu zna još neko uz Allaha. Čim si mu dao da ti gleda u dlan ili da ti gleda u natalne karte i da ti priča o horoskopu i sličnim stvarima. Ti vjeruješ u Allaha i da je on zakonodavac, ali da ima još nekog ko je zakonodavac. Čim si njemu povjerio pravo da donosi zakone u tvoje ime, da Allah sačuva. Dakle, ovo je akida tevhida, ovo je vjerovanje monoteizma, ovo je vjerovanje čistoće u ibadetu Allahu, iskrenosti u ibadetu Allahu i vjerovanje čistoće od širka. Molim Allaha tebareke ve taala da nas samo na tome poživi, usmrti i proživi. Molim Allaha subhanahu ve taala da primi naš post, namaze,
dnevne namaze, obavezne noćni namaz, naše ibadete, ostale, učenje Kur'ana, naređivanja dobro, odvraćanja od zla, da'ave ljudima, pozivanje u ovu vjeru, u stanju ovog gurbetluka u kome smo, molim ga da nam se smiluje i da nam oprosti. Amin. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.